Dobrodošli u naš video o kupi, drži, založi. Više od 60 svih bitcoina nije se pomaknulo duže od godinu dana. Točno ste pročitali. Dok su televizijski kanali iznova proglašavali kraj bitcoina, milioni vlasnika nisu prodali ni jedan jedini satoshi. Zašto? Zato što su se pravila igre promijenila. Vrlo uskoro vlasnici bitcoina više nikada neće morati prodavati. Evo i ključne točke. 13 od 25 najvećih američkih banaka već gradi infrastrukturu koja to omogućava. Tko je otvorio ovaj tekst, napravio je dobar potez, jer čim shvatiš što se ovdje dešava, jasno ti je prodaja bitcoina mogla bi postati najgluplja financijska odluka ove decenije. Kupi, drži, založi je tema koju ćemo detaljno istražiti u ovom članku. Kip slobode s bitcoin kovanicom i natpisom kupi, drži, založi. Kupi, drži, založi, ovo nije financijski savjet. Ovo je vodič kroz jednu od najvećih financijskih transformacija našeg vremena. Svi su čuli savjet jeftino kupi, skupo prodaj. Zvuči logično, ali problem je što se Bitcoin ne ponaša po tim pravilima. Prodajom se ne odričeš samo profita, već i budućeg potencijala. Sjetite se Amazona početkom 2000-ih. Da si tada uložio, udvostručio ulog i prodao, propustio bi rast od više stotina puta. Kod Bitcoina je kazna za prodaju još stroža. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.